Prije mjesec dana predstavnici opština uz rijeku Unu dogovorili su se u Novom Gradu da potpišu zajedničku deklaraciju o protivljenju da Trgovska gora u Dvoru u Hrvatskoj bude odlagalište radioaktivnog otpada. Do sada to nisu učinili predstavnici opština iz Unsko-sanskog kantona. O tom problemu danas su u Novom Gradu predstavnici ove opštine razgovarali sa predstavnicima grada Bihaća. Mislim da nema ništa sporno u deklaraciji, odnosno da nas gradonačelnik grada Bihaća, ja smo se usaglasili da je deklaracija u redu, grad Bihać je potpisati. Također očekujemo se to desi sutra ili preko sutra sa ostalim opštinama kada budem u prilici da se čujem s njima. Mislim da je to nešto što treba samo da da podršku našim institucijama da se bore protiv ove mogućnosti da radioaktivni otpad bude u neposrednoj blizini granice Bosne i Hercegovine. A ja tu nemam kod sebe nikakvu dilemu. Mi ćemo kao grad sigurno pokrenuti inicijativu da potpišemo i mi tu deklaraciju. Ja mislim da će to svi gradovi sa područja Unsko-sanskog kantona potpisati koji su vezani za ovaj region.